prije 4 godine, ako ste imali sreću se roditi u Splitu, a živite u Zagrebu, morali ste upaliti auto i otići po rodni list. Danas rodni list izvadite bilo gdje kroz e-građane, gdje imate pristup internetu. To je ono što ljudima treba, definitivno. Brzo i efikasno. Prijateljica me upoznala sa sustavom e-građani. Ona imala pristup i pokazala mi na kojem principu sve funkcionira. Na temelju čega sam zaključila da će mi to sigurno zatrebati, pa sam otišla u FINU koje pas jem token. U to vrijeme sam bila na stručnom osposobljavanju za rad bez zasnivanja radnog odnosa, nakon čega mi je ponuđeno zaposlenje. Buduća šefica mi je predložila da uzmem slobodan dan i odem prikupiti svu potrebnu dokumentaciju. Ja sam joj rekla da sva potrebna dokumentacija već printa. Ona se jako ugodno iznenadila i sama se odlučila priključiti u sustav i otišla u FINU po e-pas i m-token. Prije što se uopće rodila ideja projekta e-građani i takve koncepcije pružanja javnih usluga, javna administracija u Hrvatskoj sav svoj logistički posao rješavala na način da je to prebacivala na građane RH. I građani su hodali zakucima birokracije i skupljali sve ono što njima trebalo. Danas, po prvi put u Republici Hrvatskoj, svaki građanin RH uz mobitel, uz username, obični password koji dobije u FINO ili uz elektroničku osobnu koju smo dobili, ima besplatan pristup kompletnom sustavu e-građanima. Može napraviti različit broj administrativnih usluga. Iz današnje perspektive mi više nismo uopće tako daleko od vodećih zemalja Europske unije u elektroničkoj javnoj upravi. Pa prvo živim u Novom Zagrebu, a po domovnicu sam trebala ići u Maksimirsku, čekati u redu da mi se izda ta domovnica, a sada se samo ulogiram i u 2 klika zapravo dođem do domovnice.